Nove prijetnje Denisa Bećirovića Republici Srpskoj. Bošnjački član predsjedništva BiH negoduje zbog odlučne reakcije Republike Srpske da zaštiti svoju imovinu. Dok Bećirović priziva reakcije stranih ambasada i Srpske, mu stiže jasan odgovor. U ponedjeljak 24. aprila biće potpisan dokument koji se odnosi na pitanja imovine, a sve potpisano biće isprovedeno i u to niko ne treba da sumnja. Predsjednik Srpske Milorad Dodik naglašava da će BiH biti ili ustavna ili je neće biti i da to što prije treba da shvate i Bećirović i oni koji ga ohrabruju. Srpski član i predsjedavajuća predsjedništva Željka Cvijanović poručila je da Srpska nije izvor nestabilnosti i da je Federacija BiH neuređena. Nakon što je u Palati Republike postignuta saglasnost lidera vladajuće koalicije i SDS-a o potpisivanju dokumenta kojim se štiti imovina Republike Srpske iz Sarajeva prijetnje. Moram reći, kada je riječ o najnovijim neodgovornim potezima Milorada Dodika, da mu javno poručujem da se ne igra sa vatrom. Njegovi separatistički potezi mogu ugroziti mirovni proces. On već duže vremena postaje prije svega sigurnosni problem, a ne politički problem. I to moraju shvatiti i ljudi na zapadu. Ako Bećirović prihvata Dejtonski sporazum, nemamo nikakav problem, no ako misli kao i ostali muslimanski političari da će jedno govoriti i drugo raditi, mora da zna da to neće proći, kaže predsjednik Srpske Milorad Dodik. Dodik je naglasio da će BiH biti ili ustavna ili je neće ni biti. Srpska neće žrtvovati mir ni za šta, ali isto tako neće prihvatiti neustavnu BiH. Mi ništa više od toga ne tražimo, niti želimo da imamo, mi ne tražimo ni jednu stavku izvan Ustava Bosne i Hercegovine, ali tražimo da sve ono što je Ustav pripada kao nadležnost entiteta da to bude stavljeno nama na raspolaganje, jer je to dio međunarodnog mirovnog sporazuma koji je garantovan od pet najvećih sila tog svijeta. I sve su te sile slagale, osim Rusije, u nastojenju da nas razgrade. Dodik je najavio da će u ponedjeljak 24. aprila biti potpisan dokument koji se odnosi na pitanja imovine i poručio da će sve potpisano biti isprovedeno i da u to niko ne treba da sumnja. I ne treba niko sumnjati da neće. I da ćemo donijeti odluku da povučemo sudiju Ustavnog suda i da ćemo u okviru MUP-a organizovati našu specijalnu službu koja će nadzirati i pratiti. To je pravo. Srpski član i predsjedavajuća predsjedništva Željka Cvijanović poručila je da u federaciji ponovo na površinu isplivavaju frustracije Republikom Srpskom. Dio tih frustracija, smatra Cvijanovićeva, proističe iz nesposobnosti drugog entiteta da formira vlast, pa po starom običaju napadaju na Republiku Srpsku i njihove predstavnike. Republika Srpska nije nikome prijetnja i nije nikada bila i neće biti izvor nestabilnosti, niti je to Milorad Dodik, niti je to bilo ko od zvaničnih, dakle, figura koje danas evo obavljaju ili godinama već obavljaju važne funkcije. Ali ono što jeste, dakle, izvor nestabilnosti jeste oni koji prijete svojim komšijama da proizvode oružje za ne daj Bože. Portparol SNSD-a Radovan Kovačević istakao je da je bošnjački član predsjedništva BiH Denis Bećirović porukom da se treba držati slova Dejtona u stvari podržao sve principe i politike koje su na poziv predsjednika Republike prihvatile i podržale sve relevantne stranke iz Srpske. To je nešto što Milorad Dodik i Republika Srpska već dugo zagovaraju i evo moglo bi ovo biti prvi znak da je moguće doći do kompromisa u Bosni i Hercegovini, jer upravo na to i pozivamo, da se svi zajedno držimo slova Dejtona. Iz Srpske demokratske stranke, jedine iz reda opozicije, nakon novih napada na Srpsku i danas poručuju da je potrebno jedinstvo oko vitalnih nacionalnih interesa. Vršilac dužnosti predsjednika ove stranke Milan Miličević u saopštenju je ukazao da su sve bošnjačke stranke u Federaciji BiH jedinstvene oko interesa njihovog naroda unutar BiH, što nije slučaj u Republici Srpskoj. Kolika god netrpeljivost i međusobna mržnja postojala među njima, pokazali su da će na tom putu biti jedinstveni bez obzira da li pripadaju vlasti ili opoziciji. Taj način njihovog djelovanja poslao je i nama jasnu, ali i upozoravajuću poruku. Još jednom takvo nejedinstvo pokazali su PDP i Lista za pravdu i red Nebojše Vukanovića, koji se nisu odazvali pozivu predsjednika Srpske da sve parlamentarne stranke donesu jedinstven stav kada je riječ o imovini. Borenović zna koji je kapacitet njegov izdaje, pa onda je smio da ima imalo političke logike ili političke pameti, on bio juče tamo. Pošto nema, sad mora sam da narod zna da je to dokaz izdaje koji on svjesno provodi po nalogu drugih. Priliku da pokažu apsolutno jedinstvo po ovom pitanju sve stranke, uključujući i PDP i Listu za pravdu i red, imaće naredne sedmice u Narodnoj skupštini.